Medijacija je brz i efikasan način mirnog rešavanja problema sa kojima se suočavaju kompanije, bez sudskih procesa, čekanja donošenja rešenja i plaćanja taksi, kažu u Privrednoj komori Srbije. Medijacija je instrument koji pokušavamo da približimo privrednicima u saradnji sa Ministarstvom pravde. Moram reći da su Ministarstvo pravde i Kasacioni sud doneli uputstvo o široj primjeni medijacije u Srbiji, a da je Privredna komora Srbije sa Privrednim apelacionim sudom potpisala sporazum o saradnji na široj primjeni medijacije. Organizovane su i obuke za medijatore. Iako se stečaj često posmatra kao kraj poslovanja kompanije, ovaj postupak trebalo bi shvatiti kao meru za očuvanje privrednog subjekta, kaže Ljubovićeva. Suština i samog stečajnog postupka, pa i ovoga projekta, je u tome da se stečaj više ne doživljava kao prestanak poslovanja privrednih subjekata. Naprotiv, da se kroz stečaj privredni subjekat sačuva i nastavi održivo da posluje. Pri tom, koliko će to uspešno biti, zavisi od svih aktera u stečajnom postupku, i od stečajnog sudije i od stečajnog upravnika i od rukovodstva jedne firme, koliko će oni uspeti da prepoznaju svoj interes i da se za taj interes bori. Suština celog tog predavanja je da se približi stečaj kao nešto što nije konačan kraj jednog preduzeća, već upravo ozdravljenje preduzeća i medijacija koja je jako bitna kako bi se na brz i efikasan način rešavali sporovi i potencijalni sporovi između partnera u bilo kom poslu. Ove aktivnosti deo su programa rešavanje pitanja zaduženja i prestanka poslovanja privrednih subjekata u regionu Zapadnog Balkana, koji realizuje Privredna komora Srbije sa Ministarstvom pravde, Ministarstvom privrede, Međunarodnom finansijskom korporacijom, članicom Grupe Svetske banke, uz podršku vlade Švajcarske. Do sada su slični sastanci održani u više od 20 gradova Srbije. Organizovanje skupova i van sedišta regionalne privredne komore Niš deo je nove strategije ove organizacije. Na taj način hoćemo da postignemo da veći auditorijum dođe do informacija i uopšte do svih potrebnih edukacija koje su potrebne firmama za bolje poslovanje i za formiranje boljeg poslovnog ambijenta. U Privrednoj komori Srbije ističu da su posvećeni razvoju medijacije, pre svega jer, kako navode, proces prepoznaju kao stvarni interes i korist za privredu, državu i građane.